Vračar 2010. Na ovom takmičenju ukupno učestvuje 501 plivač iz 30 klubova iz 6 zemalja Evrope. Pozdravimo plivački klub iz Austrije, Eisten, Leota Trebinje, Sloboda Tuzla, Mladost Polovne, Atlantik Skoplje, Trezor Skoplje, Amnik Slovenija, klub Ljubljana, Zvezda Kranj, 11. april, plivački klub Beograd, Beogradski plivački klub, Grove, plivački klub Crvena zvezda, Delfi Vrba, Delfi Šabac, plivački klub Dinamo Pančevo, plivački klub Jagodina, Jagodina 2000, Kolubara Lazarevac, plivački klub Novi Sad, Novi Sad, Novi Beograd, plivački klub Partizan, predstavnik plivačkog saveza Srbije, plivački klub Rebro, plivački klub Sisa iz Veselja, plivački klub Seć, plivački klub Seć, plivački klub Vojvodina i domaćin plivački klub Vračar